Pa šta će Merkelova razgovarati, vjerovatno odnosima Srbije i Njemačke. Što se tiče ovdje Bosne i Hercegovine, da sam u prilici rekao bi da je ovo bila bespotrebna farsa vezano za Šmita kao nekog visokog predstavnika koji nije dobio podršku Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija i da u tom pogledu je napravilo problem i samom Šmitu, evo i nama ovdje, i da to nije bilo potrebno. To bih rekao.